A kako to izgleda kada mleku u kesi izda baku praseta za jedan biftek? Brate, jel moguće da si mi to uradio posle svega? Dao sam ti kurac da mi pušiš stalno. Ali ti nisi cenio to što sam uradio za tebe. Kao kučku svoju sam te gledao i... Ne znam da li ću moći da nađem drugog poput tebe. S Bogom. Morat ću da nađem nekoga drugog da mi popuši kurac. Naprimjer, Pečurko, ali on nikad nije bio kao ti. Nikada. Nije mogo da odradi to što si ti odradio. I sad kad gledam kako Luki silno diraš i trljaš bradavici i stomak, jednostavno ne znam šta da kažem. Jer si tako i Luksu.